بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، došli smo do poglavlja u kome autor kaže: باب من الشرك إرادة الإنسان بعلمه الدنيا. Poglavlje da je od širka da čovjek želi svojim znanjem koje stječe dunjalu. Poglavlje prije ovoga je bilo vezano za rija. A ovdje se kaže poglavlje da je od širka da čovjek svojim znanjem želi šta? Je li to rija? Mal veze. Autor je odvojio. Između ova dva poglavlja ima dodirnih tački, a ima i razlika. Znači, dodirna tačka bi bila u tome kada bi čovjek želio, tražeći nauku, da ga ljudi pohvale. To je nekakva dunjalučka šta? Korist. Da ga ljudi pohvale, da govore o njemu. Tu se ovo poglavlje i prethodno sastaju. I to im je dodirna tačka. Razlika među njima jeste, što je ovdje autor spomenuo, od širka je da čovjek svojim znanjem ili naukom koje stječe traži šta? Dunjaluk. Pa želi i metak. Je li to rija tada? Nije, tada se razlikuje. Je li jasno gdje je razlika? Znači, ako je svojim znanjem htio pohvalu ljudi i njihovu naklonost i da o njemu lijepo pričaju, onda je rija. Onda je rija. A ako je htio dunjaluk, onda odgovara, znači, ovome pogledu. Pa stoga je autor šta razdvojio dva poglavlja koja na prvi pogled djeluju kako? Identično, jel tako? Imaju ovaj zajednički osobin. Kao što kaže uzvišeni, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: te'ise abdu dinar. A nesretan je onaj koji robuje dinar. On želi svojim znanjem dinar. On želi svojim znanjem, znači, položaj. On želi svojim znanjem da ga ljudi hvale. U tom, znači, kontekstu čovjek može lahko, jeli, uništiti svoje djela. I subhanallah, koliko će ljudi naučili su dosta toga o islamu, a na sudnjem danu nemaju toga nikakvu nagradu, mogu samo imati kaznu. Zbog pogrešnog nijeta. I zato je nijet, znači, jako bitan. I najgori nijet koji može biti jeste da čovjek ode da stječe nauku da bi se mogao s nekim raspravljati, da bi se mogao pokazati. I da bi on mogao pričati da pokaže se ko je on. To je nauka koja bolje bi mu bilo da nikada je nije učio. Ovdje je autor htio ovim poglavljem spomenuti ili kazati da je stjecanje nauke s ciljem da čovjek uzme nešto od dunjalučki koristi, da je to širk koji negira šta? Osnovu imana ili potpunost? Potpunost. U redu, vi što šute, oni su u redu. Ko šuti, njemu se ništa ne može pripisati. U šerijatu ima pravilo. La yunsebu li sakitin kaulun. Onome ko šuti, ništa mu se ne pripisuje. On je uvijek, ko šuti, on je uvijek u hajru. Jeste, tako je. Kao što je rekao Abdija, to je potpunost. Nije, znači, time čovjek anulirao šta svoj iman u potpunost. Nego je, znači, anulirao je njegovu potpunost. Krnjav mu je iman. Znači, krnjav mu je, to, znači, iman vađib je time, znači, okrnio, a prije toga nestao koji iman, ko će mi kazati? Mustahab. Šta vidio vam nije ove vamo desne strane? Mustahab je nestao prije toga. Jer ide mustahab, pa ide vađib, pa ide šta? Asnul iman, osnova imana. Pa osnova imana dok je čovjek je u krugu islama. Kada nestane vađiba ili kad se okrni vađib, onda je šta?
čovjek, znači griješnik, a kad nestane mustehapa, nije u tom slučaju griješnik, ali nije došao do stepena kog? A ovi vamo ne smiju pričati s desne strane. Kog stepena? Stepena mu'mina. Hajde podijelimo ona i kako ide ona podjela. Mu'mina na drugom stepenu. Ima li nešto zove el ihsan? Je li tako? El islam, el iman, el ihsan. Stepeni. Pa su vezani, znači, za ove šta? Pa kad nestane aslul iman, čovjek više nije šta? Musliman. Kad nestane vađiba, gubi je pitet čega? Mu'mina. Iako mu se može kazati mu'min griješnik. A kad nestane, znači, onoga mustahabba, imana koji je, znači, pohvalan, onda čovjek gubi svojstvo čega? Ihsana. Znači, da je na najvećem stepenu, znači, vjerovanje. Što se tiče ovoga poglavlja i njegovog značenja, ono je opasnije od prethodnog, od rija. Zašto? Zato što čovjek hoće, je li čovjek braći uvijek u rijao? Nije, ti su rijao u posebnim prilikama. Dođi u jedno društvo sa kojima se već sprijateljio, znaju te gotovo, više će nestati rija. Nemoš više potrebe, znaju te sve, jedni druge upoznali, nestane rija. Dok ova stvar da čovjek stječe nauku, znači može ostati uvijek pri njemu, znači da šta? Da želi tu dunjalučku korist. I onda, ako tako želi, jel, kako ćemo znati da je čovjek htio dunjalučku korist? Neko mu kaže, dobit ćeš položaj muftije, ide uči. I on kaže, ako ću dobiti položaj, ja odem. I onda, i uči, uči, uvijek mu je, pred očima mu je šta? Stolica muftije sto i faks i on sjedi tu u stolici i plata. I uvijek se raspitiva, svako dva mjeseca zove gore, šta je s platom muftije, gore ili dole, kuda je, gdje je. On je otišao da uči u osnovi radi čega? Nije otišao da se, da se educira, znači da se pouči svoje vjeri, da bi drugi ljude mogao poučavati, nego je otišao radi tog cilja. I nakon toga, znači, kad ustraje na tome, onda to je belaj, to je nedaća, neće od toga imati, znači, korist. Pa se čovjek treba čuvati i jednog i drugog. I rija, i znači ovoga, jer rijaom se želi šta? Naklonost koga? Ljudi. A ako želimo dunjaluk, onda neće biti rija, nego to je znači radi ove personalne koriste. Ovdje je autor spomenuo ajet u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Men kana yuridu al-hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Kaže: "Ko bude htio dunjaluk i njegove ukrase i lepote, mi ćemo im dati plodove truda njihova i neće im se u njemu ništa prikratiti." Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. وَحَبِطَ مَا سَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Tako kaže uzvišenje Allah, tabarake wa ta'ala, u suri Hud. Kaže, tamo neće imati nikakve nagrade za ono što su na zemlji radili i bit će uzaludno sve što su učinili. Men kjane juridul hajate dunja. Ko bude htio dunjaluk? Ovdje kaže Ibn Abbas, ko bude htio nagradu dunjalučku za to što je šta? Znači, za bilo koje djelo želi dunjalučku nagradu. Hoće dunja, znači, želi nagradu, a ovdje kaže i ukrase dunjaluka, to je Ibn Abbas tefsiri kao i metak. Ponekad može biti nagrada, može biti položaj, je li tako? Ugled. A može biti i, jer ugled i vlast jesu bitni od imetka. Molim? Pa zašto političari ulažu u svoj imetak dole, da dođu do vlasti? Sve je spreman da uloži i da plati 300.000 maraka, samo plati reklame, one džambo velike reklame, da bi došao da bude negdje, je li u redu? Jer mu je tad put otvoren, znači, do imetka. Pa ulažu, znači, imetak da bi došli do vlasti. Nuafi ilihim amalehu, daćemo im, znači, daće im se imetak, daće im se zdravlje, daće im se potomstvo, imaće, znači, na ome dunjaluku, znači, nekakvu nagradu, odnosno, imaće ono što su tražili. Pazite, ovdje ajet kaže, braći ovakav, pazite, dobro ajet, kaže, mi ćemo im dati plodove truda njihova i neće im se u njemu ništa prikratiti, imaće sve. Dolazi drugi ajet koji dokida ovaj ajet. Drugi ajet koji ga dokida u suri Al-Isra, u kome uzvišeni Allah tabaraka ve taala kaže: "Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." Ko onome ko želi ovaj svijet, mi mu brzo dajemo šta hoćemo i kome hoćemo. Pazite, dobro slušajte. U prvom ajetu je rečeno da ćemo im sve i ništa im se neće šta. Imaju sve.
A ovdje se kaže da ćemo onome kome želimo i šta hoćemo. Pa je ovaj ajet dokinuo šta? Prvi ajet. Ali, braćo, kada kažemo dokinuo kod selefa, kod prvih generacija, dokidanje je imalo jedno dodatno značenje koje nije imalo kod kasnijih učenjaka, a to je ograničavanje. Pa ovaj ajet nije u stvarnosti, po našem shvatanju i razumijevanju, nije dokinuo ajeti sure Hud, nego ga je šta? Ograničio i usmjerio. A to je naš selef prve generacije to nazivale dokidanjem. Pa je jako bitno čovjeku kad čita knjige, kad spomene tamo neko selefa, kažu taj ajet dokinut, kaže pa vidiš da je dokinut, treba raditi po njemu. Ne, nije dokinut. Kod njih dokidanje može znati šta? Ograničavanje njegovog značenja. Pa je ovdje značenje ostalo u globalu jedno, samo što je šta? Ograničeno. Pa neće dobiti svako ko želi, neće dobiti sve što želi, nego će dobiti onaj kome je uzvišen i Allah te barek tala bude šta htio da, to da. Jel u redu? Pa bi na takav način, znači, kada pročitamo, znači dokinut, da mi smo kazali kako sad dokinut? Dokinut je u tom smislu, u protivnom kazat ćemo šta? Ograničen je, znači, a nije dokinut. Kaže Katade, kome bude dunjaluk briga? Znači, njemu je briga sva na zemlji što ima dunjaluk. I samo se o njemu, znači, zabavi, Allah te barak dala će mu dati na ome dunjaluku, a na ahiretu neće imati ništa. A vjernik, kaže, ima nagradu i na dunjaluku i na ahiretu. Pa vjernik, znači, uzima duplu nagradu. A na ahiretu mu ta nagrada biva do 10 puta, do 700 puta, ili wallahu yudha'ifu limen yasha, wallah, Allah te barake wa ta'ala daje i umnožava kome želi i koliko šta, i koliko želi. Ovako je spomenuo Ibn Đarir u svome tefsiru, potom Ibn Đarir spomenuo jedan lijep hadis. Spomenuo je hadis od Šufeja Ibn Matija al-Asbahija, kaže, došao sam u džamiju u Medinu. I ušao, kaže, kad čovjek sjedi i oko njega ljudi okupljeni, on im priča. Pa sam mu pitao, ko je ovo? Kažu, Ebu Hurajre. Kaže, pa sam sačekao dok se ljudi nisu razišli. I kada su se razišli, kaže, prišao sam. I nije bilo nikoga, nego ja i on sami. Pa sam mu rekao, kaže, Allahom te preklinjem. Ispričaj mi nešto što si čuo od poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i što si shvatio i razumio, što ti je na srce leglo. Pa rekao Ebu Hurajre, kaže, hoću. Pričat ću ti, kaže, hadis koji sam čuo od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u ovoj džamiji, a nije, kaže, sa nama bilo trećeg. Nas dvojica stojimo ili sjedimo i priča mi nema trećeg. Ispričat ću ti hadis. Pazite, znači ovaj hadis da je Ebu Hurajre nije ga prenio šta? Ostao bi, ne, jer prenio, možda ga je spomenuo poslanik, sallallahu nekom drugom, a možda i nije. Iako ima hadis u ovome kontekstu, sjećam se kod Muslima u Sahihu od Ibn Mesuda. Ali nije ovakva priča je došla od Ebu Hurajre, ovaj lijepa. Kaže, pričat ću ti. Hadis, pa je Ebu Hurajre uzdahnuo jedan put ili dva put, pa se on osvijestio. Pa kad se ponovo došao sebi, se probudio, kaže, pričat ću ti, kaže, hadis koji mi je poslanik, sam pričao u ovoj džamiji, nije bilo trećeg među nama. Nazvoj se sami. Pa je ponovo uzdahnuo dva puta, pa se na lice strovalio. Pa je dugo potrebno dok se osvijestio. Pa kada se osvijestio, kaže, pričat ću ti, kaže, hadis koji mi je pričao poslanik sa osrme u ovoj džami, nije bilo trećeg među nama. Rekao mi je, o Ebu Hurajre, na sudnjem danu, kaže, uzvišeni Allah te barake od Allah će, kaže, doći da sudi ljudima. A svi ummeti će klečati. Kleče ljudi, pa će pozvati prvo čovjeka koji je naučio Kur'an i pozvat će čovjeka koji je borio se na Allahovom putu i čovjek koji je imao veliki imetak. Pa će kazati ovome učaču, kari, kaže, zar te nisam poučio Kur'anu i onome što je objavljeno poslaniku mome, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, jesi gospodar, kaže, šta si radio po onome što si naučio? Kaže, gospodaru moj, kaže, učio sam Kur'an, tvoju knjigu, na početkom i krajem dana. Pa će uzvišeni Allah te barek htjela kazati, lažeš. I meleki će također kazati, lažeš. Učio si ga da bi kazali kari, da bi kazali karija, učač, dobar, zato si ga učio. Pa će doći sa čovjekom koji ima puno imetka, pa će ga uzvišeni Allah te barak tala pitati o tom imetku, robe moj, šta si radio s tim imetkom koga sam ti dao? Kaže, gospodaru moj, kaže, dijelio sam ga na tvome putu.
tvome putu sam dijelio taj imetak i želeći tvoje zadovoljstvo. Pa će reći uzvišeni Allah, te barak tala, lažeš. Pa će i melek kazati, lažeš. Dijelio si ga da bi kazali ljudi džavad, da bi ljudi govorili kako si plemenit, darežljiv. A nisti to davao radi Allaha za uđel. I dovešće onda čovjeka muđahida, borca. Šta je s tobom bilo? Kaže, gospodaru, propisao si mi džihad i ja sam se borio na tvome putu. Kaže, lažeš. Pa će i melek kazati, lažeš. Borio si se da bi ljudi kazali hrabar. Uokad kil i rečeno je, to je tvoja nagrada. Rečeno je da si plemenit, rečeno je da si dobar karija, rečeno je da si ovaj hrabar. Uzeo si, dakle, ti se borio radi čega? Da bi ljudi rekli šta? Karija. I ljudi su kazali, jesi li dobio ono što si tražio? Jeste li nije? Jeste. Ti se borio da bi ljudi kazali kako sa. I ljudi svi govorili hrabar, hrabar, hrabar i uzeo svoju nagradu. Ali na ahiretu nema više. To je gotovo. Na dunjalku si uzeo svoju nagradu za to. Kaže, potom je, kaže, udario mene po koljenima. Rekao, kaže, Ebu Hurajre, kaže, ovo su trojica ljudi sa kojima će biti potpaljena vatra džehennemska. Hadis u ovome kontekstu ima kod muslima od Ibn Mesauda. Ali nije priča ovakva. Nego je samo, znači, ljudi koji će biti prvi, koji će biti potpaljeni sa ima vatra džehennemska. Ovo je, subhanallah, ovaj hadis ko shvati i ko razumije, on će promijeniti svoja djela i svoj pogled na svoj rad i na sve što čini. Jer kakva je propast, braćo, da čovjek ovdje radi, da naučiš ti džuz na pamet. Koliko treba da naučiš? Koliko treba? 7 dana, 8 dana, koliko treba? 15 godina. Dobro, među nama ima iskrenih, među nama ima pesimista, ima svakakvi, u redu. Nije bitno. Naučiš džuz, naučiš dva, naučiš, Allah te otvori, pa naučiš hadisa, slušaš, poslušao si 300 predavanja. Zašto? Da bi mogao tamo na paltanu, kad neko raspravlja, da bi mogao se i ti uključiti, da bi ti mogao rečenicu ubaciti i da mogao patos pobrisati sa onim tamo administratorima. Ništa. Samo belaj. Samo musibe. To znanje, samo ti šteti, neće ti koristiti. Tako je po pitanju čovjeka koji, on će dati na Allahovom putu ako svi vide. Ali ako niko ne vidi, tada je ništa ili mizerno. Isto tako borba. Ako je borba javna da svako vidi džihad bilo koje vrste, tu je. A ako je džihad da neće primijeti niko šta je on uradio, nema toga ništa. Znači, time čovjek može svoje djele uništiti. Kaže, to su prva trojica kojima će biti potpaljena vatra džehennemska. Šejh Albani ovaj hadis ocijenio vjerodostojnim, rahimehullahu ta'ala. Ovaj ajet koga smo spomenuli o radu ko želi dunjaluk, može, braćo, biti može se protumačiti na različite načine, odnosno, bolje kazati ovako, različite vrste poslova i dijela mogu ući u značenje ovoga šta? Ajeta. Prvo može ući u značenje ovoga ajeta da čovjek želi da radi iskreno radi Allaha za uđel, želi njegovo lice i zadovoljstvo. I daje sadaku, klanja, posti, dobro je namaze, ne čini nikome nepravdu, jer je zulum na sudnjem danu u slojevima, treba za zulum odgovarati, ili tako? Radi iskreno, radi Allaha, ali ne želi nikakvu ahiretsku nagradu. Kako sad to? Jel da je kontradiktorno? Kako to radi Allaha, ne želi šta? On radi radi Allaha, ali želi da mu uzvišeni Allah da svu tu nagradu gdje? Ovdje. Da mu sačuva dijete, ženu, oca, majku, imetak njegov, trgovinu. Da mu ovdje sve bude potaman. Da ima ovdje mali džennet. On ne razmišlja o ahiretu, niti radi, niti da to tamo zanima. On radi radi Allaha, ali kao da trguje sa stvoriteljima za ođer. Ja ću, gospodine, ti mene ovdje daj tako i ahiret ga ne zanima. On ulazi u značenje ko želi šta? Ovaj dunjalog. Ulazi u značenje tog i Ibn Abbas je tako protofsirio ovaj ajet. Da ne bi sad neko mislio, imali takvi koji rade, dok ga Ibn Abbas spomenuo, sigurno da je Ibn Abbas, znači, pročitao i da je, znači, skužio ih, jeli, da žele. Jer Ibn Abbas je znao ljude. Ibn Abbas je, vi znate da Ibn Abbas ima hadis kod njega, tako spominio smo ga na prošloj hutbi, znači na prošloj kad smo govorili o svetosti muslimanske krvi. Pa spomenuli hadis, da ima hadis od Ibn Abbasa, da će doći ubica na sudnjem danu i ubijeni drži ubicu. Pa će reći, gospodaru moj, ovaj me ubio, kaže, fejudnihi minel arš, pa će ga približiti blizu arš. Kaže, pitaj ga zašto me ubio. Pa su pitali Ibn Abbasa, a može li se pokajati? Kaže, ne može se pokajati, samo vatra i džehennem. Kako pokajanje? Nema pokajanja. Pa je mezheb Ibn Abbasa bio da čovjek koji ubije muslimana namjerno, šta, da nema teobe. To je suprotno mezhebu džumhura. Džumhur uleme kažu da se čovjek može. I kad ubije vjernika se može šta? Pokajati će mu Allah primiti šta?
teobu. Ali ima i drugi rivajet kod Abda ibn Humejde u njegovom musnedu, da je jednoga dana došao čovjek kod Ibn Abbasa i kaže mu, Ibn Abbas, kaže, ako čovjek ubije vjernika, može li se pokajati? A on ga onda kaže, ne može. Samo džehennem, nema pokajanja. Pa se čovjek okrenuo i otišao. Kaže učenic, kaže, Ibn Abbas, ti nama nisi tako fetvo izdavao, ti samo govorio da se može pokajati. Kako to sad jedan put da ne može? I ovo je, braću, jako bitno. Znači, ponekad se desi da čovjek dobije zbog situacije specifične jednu fetvu, a drugi dobije drugačije. I onda šta bude? Daja bude sa slikom na internetu. I dole ispod piše Allahov neprijatelj. Je li tako? Govori kako naleti, kako mu svi. Ne. Ljudi su, dvojica ljudi dođu, različitu fetvu daš za istu stvar, dvojici ljudi, ispravno šerijetski, opravdan 100%. Evo Ibn Abbas. Kaže, pa Ibn Abbas kaže, nisam tako izdavao fetvu. Ti samo govori da se može pokajati. Kaže, ovaj čovjek, kaže, došao, ja mu u očima vidim, kaže, da želi njega ubiti. On se namirio na nekoga i želi ga šta? Želi ga dokajčiti i onda da se pokaje. I kaže, pa sam mu rekao, nemaš pokajanje u džehennem. Je li to ispravna fetva? Kao fetva? Kao riječ? Ne, on ima pokajanje. Ali tome čovjeku moraš kazati šta? Nemaš pokajanje. Ne može pokajati se. Da bi ga odvratio od čega? Od zla. Kaže, pa su ustali, oni učenici otišli za njim i jest, kaže, u pravost, baš je tako. Kaže, posvađao sa čovjekom, htio ga ubiti, ali došao je da prije toga vidi gdje će ući. Ipak u dženet ili će u džehennem. I zato je Sufjane Seurije govorio, spominje, imam Sujuti u svome dijelu, Durul Mensur, od Sufjane Seurije, a kaže, govorila bi ulema, čovjek prije nego što ubije vjernika, kaže, nema mu pokajanja, ne može se pokajati, u džehennem će vječno. Nema pokajanja, Allah neće primiti ovu. A kad ubije, onda mu kažu, pokaj se. Razumijete? Znate koji je to fik? Allah mi ne zna taj fik, nego ko je učio mezheb selefa. Prije ubistva, kaže, nemaš pokajanja. Ne može u džehennem, vječno. Kad ubije, kaj je pokaj se. Da mu je rekao prije ubistva šta? Da nemate obe, da imate oba. To bi mu, kao da mu kažeš, la bereki ti lajah, jako cmeta, makni ga, da ćeš. Mreš ti trpiti njega, trpiti komšiju cijeli život, makni ga. Je tako? I pokaj se, i ti opet dalje vjernik. A da mu je kazao nakon ubistva nemaš pokajanja, bacio ga je u šta? U beznadju, očaj, i neće se nikad pokajati. Vidite fika, ne, prije ubistva je tako, a poslije ubistva je šta? Tako, znači ima, pa se može ponekad različitim, znači ljudima dati različita fetva, ovaj, i zato vi znate da ima puno hadisa, jel tako, ovaj, naravno, ovo nije, braćo, dođeš ti, ocijeniš čovjeka, ovaj, jeli, nego, i moraju biti nekakvi dokazi, argumenti zbog čega si jednom kazao tako, a drugom šta? Ponekad je čovjek došao, napravio belaje i ti sad samo želiš da to popraviš, da se izgleda, da se napravi nekakav prijelaz, jel u redu? Nije to rješenje, ti kažeš to je šerijetski, nego želimo rješenje da bude od dva zla manje zlo, jel u redu? A drugi je došao i nije u belaju, pa mu daš fetvu koja je na džadi i koja je jasna, znači, odgovara šerijetskim argumentima. To je razlika. Pa ne treba, znači, mjer da neko kaže, neko me je rekao, postoje, znači, u tom kontekstu i to je nauka sama, znači, to je nauka za sebe. Pa je ovdje, znači, od stvari koje čovjek može raditi, da nema na ahiretu nagradu, jeste da radi da bi imao ovdje na dunjaluku, znači da bi uzeo punu nagradu. Jel u redu? Da bi uzeo ovdje na dunjaluku punu nagradu. Drugo, imamo tefsir Mujahida ome ajetu, da je rekao, to je pitanje čovjeka koji radi i rija ima pri sebi pretvaranje. I to je opasnije od prvog. Ovaj što prvi radi, radi on rad ljudi. Ovaj aparat tamo kahve dok je blizu nas, nema ništa do drsa. Pitao vam za prvog, kako on radi? Prvi, zbog koga je radio? Radi Allaha, iskreno radio, ali želi nagradu gdje? Na dunjalku. Jer ušao u značenje širka. Nije, on radio radi Allaha, to što ja ne želim ahiretsku nagradu, tamo neću imati. Ja sam radio radi stvoritelja, nisam ga nikome šta. Ali ovaj drugi što radi, što mu džahi tefsir, a je to radi radi koga? Ima rija, radi ljudi radi. Pa je njegova hala, njegov hal, njegovo stanje je puno šta? Opasniji od koga? Od prvog. Jer ovaj je upao u mali širk. Ovaj je u zlu prvom svakako, ali drugi znači u većem, jer taj mali širk je znači svakako veliko zlo. Ili najveće zlo nakon velikog širka. Jel? Dobro, a možemo ovako kazati. Da li ovaj drugi sada želi ahiretsku nagradu? Kako želi tako radi ljudi? Ljudi da ga vide i cilj je da ga ljudi vide i da ga pohvale. Jel on želi ahiretsku nagradu?
Ne želi kao ni prvi, ni jedan ni drugi. Samo što je razlika kod prvog je iskren radi Allaha, a drugi je nije šta, ni iskren. Pa drugi je ovaj zlu na kvadrat. To u redu? Inšala. Jestari, tako je, inšala. Dobro, imamo trećeg. Imamo trećeg. A to je čovjek koji radi dobra djela, želeći time, znači, imetak. Želeći time, imetak kao čovjek koji, znači, čisto mu je, znači, nijet mu je, znači, da dođe do tog imetka. Čovjek ide na hadž, nijet mu je, znači, samo, nije mu nije, znači, da obavi ibadet, nego mu je nijet, znači, čisto da zaradi, ili čovjek ide u džihad radi, da mu se plati, ili uči Kur'an, kaže mu neko, nauči 5 džuzeva, bit ćeš hođa u džami i bit ćeš na mimar. I on sjedne i uči 5 džuzeva, radi samo toga da dođe do tog mjesta i da bi dobio on platu imama i da bi bio, ne znam, jel u redu? Znači, uči i radi čisto, znači, ne smeta čovjeku da bi neko kaže u redu, završi Kur'an, ostalo ti još 10 džuzeva ili 5 džuzeva i bit ćeš nam imam kao hafiz, bit ćeš nam imam šta u džamiji, centralna džamija, ne može bez hafiza, neka bude hafiz, ali moraš naučiti završiti i on kaže, hoću ja to završiti, ali ja to završam radi Allaha. I onda nakon toga preuzme, šta, funkciju imama. Je li to dozvoljeno? Nema smetje. Nema o tome smetje nikakve. Da kako, bit ćeš nam mudelis u školi, ali moraš nam naučiti na pamet bulugul meram. Ili onda to lahke, nije bitno. I on uči, kaže, jeste, ja ću biti mudelis i ja ću to učiti, ali neću to učiti da budem mudelis, nego ja to učim radi Allaha za žel, zato što meni treba. Pa čovjek uči. Jeste. Četvrti, ko radi iskreno radi Allaha te barake o teala i ne pripisuje Allahu druga. Iskreno. Ali problem u tom svom radu ima dijela koja su smrt ni grijesi. Kao šir. Radi čovjek određeno djelo, radi Allaha slomi se, ali to što radi čini šta? Čovjek ovako, želi dođe pored kabura svoga šeha, plače i doziva ga i moli ga da mu posreduje kod Allaha. Da bude između njega posrednikom, napravi njega posrednika izbog sebe Allaha zvođa. Jel u redu? Napravi ga posrednikom između njega i stvoritelja zvođa. Je li on iskren da želi od Allaha ovaj oprost? Iskren čovjek želi, ali je put i način kojim je krenuo šta? Pa ga to izvede van okvira islama. Pa takav čovjek, znači, opet nema, znači, nema nagradu nikakvu ahiretsku, ovaj, znači, za djelo koje, jeli, koje čini. I Enes ibn Malik je tako protumačio ovaj ajet. Iz toga su, braćo, selef bojali se, znači, za svoja djela, hoće li im biti primljena. I zato su govorili, ovaj, Ibn Omeru je došao, kako spominje Abdelber, došao mu je prosjak i kazao mu, daj mi nešto, pa mu je dao dirhem ili dinar, pa je rekao sin mu, Salim kaže, takabbel Allahu minke ja ebeta, kaže, babuška moj, Allah primio od tebe. Kaže, sine, vallahi da znam, kaže, da je Allah primio od mene jednu seđdu koju sam Allahu uradio, bilo bi mi, kaže, draže od dunjaluka i svega što je na dunjaluku. Zar, kaže, uzvišeni Allah nije u Kur'anu rekao, innema je takabbelu Allahu minel muttaqin, kaže, Allah primao samo od bogobojazni. Hoće kazati, ako Allah primi od mene jednu seđdu, ili ako od mene primi ovaj dirhem, znači ja sam šta? Bogobojazan. Ali hajde znaj. I to čovjek kada bi znao, možda bi se holio. Pa je s toga došlo samo ljudima koji su nakon što su saznali da stanovnici dženeta bili šta još bolji. To danas da dođe u naše vrijeme, ovaj, Allah zna kako bi se ljudi ponašali i šta bi sa njihovim dženetom bilo, znači da znaju svoju deređu. Tako. Čovjek ide ulicom i kogod nije pritičao i potrao po tijelu i poselamio ga i ovaj, spjevao mu stihove u pohvali, ovaj, pitao bi se kako ćeš doći na sudnji dana, nisi to uradio, a ja prošao pored tebe. Ovo su dakle djela, braćo, koja su, znači, ulaze u značenje, pa čovjek mora gledati da njegova djela, znači šta? Da budu iskrena i da odgovaraju sunnetu poslanika sa osanem. I jedna stvar, braćo, koja je bitna, mora čovjek gledati da svojim djelima želi, znači, da uradi hajr i da uradi dobro. A, ja bih ovdje samo, možda nije vezano konkretno za ovo o čemu govorimo, ali ima dodirna tačka sa ovim o čemu pričamo. Spomenuo događaj, skratko samo osvrnem u par minuta, događaj koji je bio, znači, u Njemačkoj. Gore protesti koji su bili, ovaj, jer se tiče, znači, dijela i rada. I da čovjek treba gledati svojim dijelima, vagati između koristi i štete. Jer svako ko uradi, ja kada iziđem, ne znam, letako neka oštampa, bilo što, ja želim šta time? Nagradu. Ja kada iziđem negdje i galamim, i izlažem sebe nekakvoj opasnosti, ja želim šta time? Želim Allahovo zadovoljstvo i nagradu, protivno što se izlaga toj opasnosti, je li tako? Pa je, vjerujem da ste mnogi ovaj gledali i ono što se je dešavalo i klipove, znači gore u Bonu ili gdje je već bilo, jeste, znači gore da su izišli
braća gore su protestovala radi da li zabrane da se dijeli mushafi, da, što je bilo vrijeđanje poslanika, znači bilo je možda više povoda, pa su izišli i protestovali. Nema sumnje da je gajiti ljubav i ljubomoru prema islamu nešto veliko. I da to svaki musliman mora imati. Jer onaj ko može gledati da se svetinje islama skrnave, a on njemu to svejedno, tako njegov iman je kao svijeća koja dogara. Ali čovjek isto tako kada se pokrene sa jednog mjesta i krene na ulicu, treba vagati i razmišljati. Znači, ne trebaju tu vagati emocije, nego treba razum da bude. Ostavi emocije po strani. Znači, mora biti razum. Ljudi iziđu na ulice, galame, deru se, želeći time da ostvare i da donesu muslimanima dobro. Lijepo. Jeste li prije toga sjeli i stavili na papir šta bi se moglo desiti i kako? I šta ako bude, kako ćeš ti? Ako oni tako postupe, kako ćeš? Ako se desi to i to na kraju, šta ćeš ti uraditi? I na kraju onda podvučeš crtu i kažeš, aha, muslimanima ovdje 30% koristi, 70% štete. Ili 70% koristi, 30% štete, isplati se izaći. Jeste li to uradili ili je to samo bilo hajjela, ala berekatila, da se iziđe i da se galami po ulicama? Kakva je korist čovjeku da iziđe u Njemačkoj na ulicu i da viče el džihadul džihad, el džihadul džihad, el džihadul džihad. Reci mi, živ bio, jesi li se okrenuo lijevo, desno i vidio gdje živiš? Nisi li primijetio te tornjeve gore visoke sa krstovima koji ti zvone svaki dan iznad glave? To nisi primijetio? Išao si na ulicu, el džihadul džihad, hajber, hajber, ja jehud, džajšu Muhammed, saufa jehud. Pjevaš pjesme koje ne mogu pjevati dole ni ljudi koji su oko tih istih židova i nisu stali ništa da promijene, ti pjevaš gore negdje po Njemačkoj, a oni su ti najveći pomagači tih istih židova. I ti ideš gore i galamiš. I iziđeš na mirne demonstracije. Fino. Mirne demonstracije, na mirne demonstracije ima kamenje i na mirne demonstracijama ima šta? Ima nože. I onda napadete na policiju. I onda šta policija radi? Ponižava vas. 4-5 policajaca sa bezbol palcama trče oko čovjeka selefije i udaraju ga dok ne padne, znači dok se ne suši na zemlju. I onda ga još udara dole šakama. Pa dobro, čovjek je na zemlji gotovo, više ne može niko da vas je pet oko njega. Onda je ko div, on ne može se više pomjeriti. Ali još ga udara šakama i onda mu koljeno, znači, zabije u facu, da ga ponizi što više. I onda on je dobio otkaz sa tog mjesta i premješten na veće. Ja ne sumnjam u to. Znači, jer on nije to uradio nakon što mu je dato zeleno svjetlo da to radi. A to otkaz, dobio otkaz. Mene zanima otkaz, dobio otkaz, nije dobio otkaz. To mene ne zanima. Mene zanima šta si ti uradio za islam. Živio, kaži mi sada, muslimani u Njemačkoj, nakon ti događaja, jesu li u boljem položaju ili su slabijem? Ali mi nemoj mjeriti emocijama, nego mi mjeri razumom. Ostavimo i Kur'an i sve na stranu i sunnet, mjerim razumom. Muslimani nakon tog događaja, kako su? I naročito ova dava, sahva, ova mubarek, u kakvoj je ona poziciji? U boljoj i u slabijoj? Pa živ bio, razmišljaj, izišao se na ulicu, nema, i tamo ja sam gledao klipove, kaže, selefije udrivi policajca. Hajde, kod vidim stvarno kako to selefije udrivi policajca. Ma niko nije policajca dirno. Ima tamo ranjeni, ne kaže, ali je klip da se, a tamo oni lome selefije u stvari. Ali je klip da oni lome koga. Jer pobjednik historiju piše i ti moraš, znači, razmišljati, kad izlaziš tu, znači moraš razmišljati šta ćeš prouzrokovati tim svojim izlazom. I zato taj izlazak je bez sumnje bio pogrešan. I zato naša braća gore koja je bila druga, Ebu Enes i drugi koji su, znači, sa njim, nisu to podržali, takve izlaske. Znači, čovjek ne smeta da učiniš islamu hidmet, ali gledaj uvijek kad činiš, znači, hoće li taj tvoj, ta tvoja žrtva, hoće li uroditi čime? Plodom. Jer nema sumnje da u protestima ima čega. Ima negativnosti. Može neko kazati da u ovome arapskom proljeću dole, što je sad bilo, ovaj događaj dole što je bilo, da u tome nije bilo štete? Svaki izlazak na ulicu vodi štetu sa sobom. Zar nije bilo ubistava? Hiljade, desetine hiljada muslimana je poginulo. Silovanja, protjerivanja, krađa, pljačka, mučenja, nema čega nije bilo. I ni dan danas nijedna od tih država nije se ustabilila. Uvijek su samo problemi. Samo problemi. Volim vas te da popravi stanje. Ali bilo je silovanja šejhi prije toga. Gdje je bilo silovanje? I ubijanja. Gdje je bilo silovanje? U Tuneziji, u Egiptu, u Solidu. I u Siriji, bilo i u je, sprovodio je zakon. Dozvoli. Zakon je sprovodio silu, ali je bio zakon. Nije te niko mogao po noći upast u tvoju kuću i da te teroriše
i da ti u tvojoj kući pokrade tvoj imetak i da te otuđi tvoj život, to se nije dešavalo. To se nije dešavalo. To se dešavalo po Evropi, možda jeste. Ti potvrdi za to. U arapskom svijetu nije. Bio je zakon koji je znao, znači štitio sebe i išao tom linijom. Danas nema, nema zakona nikakvog. Upadne čovjek u kuću, namiri se sam što treba i ide dalje svojim putem. I ne može me niko ubijeti, znači u Siriji ono danas što se dešava da u tome nema zlo i da nema šara u tome. Ima hajra, ima šara. Ja ne govorim o hajru, ja se govorim sad o šaru. Znači u tim stvarima ima šara. Hajr koji je i kakav će biti, Allah zna šta će biti, kako će biti. Ja hoću kazati, u tim, znači, protestima ima šara, ima zla. E sada ti kada hoćeš izići na ulicu, važi. Je li mi veće zlo ili mi je veći šta? Korist. Pa ako ti je veće zlo, šerijetski ti je haram da izađeš. A ako ti je veće dobro, e onda se gleda šta i kako. Ali da ti izlaziš bez ikakve, znači bez ikakvog proračuna, bez ikakvog, nego samo tako budem da iziđem i da ja nešto tamo. Nakon toga, prije što sidiš gore u Bor na ulici, jesi li nazvao neka od poznate uleme i pitao o tome i tražio savjet i tako dalje, ili se samo iskupila masa rulja da iziđemo i da galamimo po ulici, ne bi rekao da je iko od uleme znao, znači, za to zeleno svjetlo. Tako da, po meni je, znači, taj događaj samo zlo i šer i samo može muslimanima, znači, šteti. Ne, ja ne sumnjam da su braća imala lijep nijet, ali lijep nijet nije dovoljan, nego, znači, trebalo je uraditi stvar onako kako će koristiti islamu, a nikako kako će štetiti. Allah te alam, salli Allah, ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.